Projekat Na putu kroz roditeljstvo zamišljen je kao edukativni karavan koji teži da pruži podršku roditeljima i pomogne im u rešavanju problema i da uspostave bolju komunikaciju sa decom. Poslednja u nizu panel diskusija održana je u Novom Sadu u kulturnoj stanici EdSheg, gde su mame i tata imale priliku da sa stručnjacima razgovaraju o temi roditeljstva, ali i da učestvuju u interaktivnim radionicama. Panel diskusije prisustvovao i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. Izuzetna mi je čast da pozdravim sve učesnike panel diskusije i edukativne radionice na putu kroz roditeljstvo i drago mi je da je ovaj putujući edukativni karavan stigao i kod nas i u Novi Sad i posle Niša i Užica. Tako je da i želim vam, nakon naravno završenog panela i srećan put dalje nastavite ka Kragujevcu i Jagodini. Želim da pohvalim i inicijativu Rosa vode. Mi smo se vrlo brzo dogovorili u gradskoj kući i odabrali ovaj prostor. Mislim da je prostor stvarno lep, reprezentativan za današnji događaj. Društveno odgovorna kompanija i koja je organizovala ovu panel diskusiju i koja kontinuirano pruža podršku roditeljstvu na razne načine. I siguran sam da će ovi razgovori odgovoriti na važna pitanja koja se tiču roditeljstva i da će učesnici moći da razmene iskustva i spoznaju veštine za uspešno suočavanje sa izazovima u razvoju dece. U panel diskusiji su učestvovali psiholog i dečiji terapeuta Senka Simonović, novinar, psiholog i autor podcasta Tata ti si lud Miša Stojiljković i psiholog i osnivačica Centra za mame Jovana Ružinić, dok je moderator razgovora bila Dolores Milošev Erdeg, autorka podcasta Zdrava priča.